Francuski naučnici su došli do zaključka da je u mnogim zemljama smrtnost od COVID-19 niža zbog specifičnosti njihovih nacionalnih kuhinja. Istraživanja su pokazala da određena hrana, ako se redovno konzumira, može smanjiti verovatnoću prodiranja virusa korona u organizam, kao i njegovo destruktivno dejstvo. Neki prehrambeni proizvodi imaju funkciju prirodnog štita od virusa. Tu činjenicu su otkrili francuski istraživači koji su se zapitali zašto su u nekim zemljama stope obolelih i preminulih od COVID-19 značajno niže od onih kod njihovih suseda. Naprimjer, u Iranu je stopa smrtnosti visoka, dok je u susjednoj Turskoj znatno niža. U Nemačkoj je broj obolelih i smrtnost niža nego kod najbližih suseda, a Južna Koreja je lider po ovim pokazateljima u svom regionu. Grupa od 25 naučnika na čelu sa profesorom pulmologije na Univerzitetu Montpellier, dr. Jeanom Busquet, obavezala se da identifikuje šta je zajedničko za zemlje sa najmanjim brojem obolelih. Uzimajući zemlje sa najnižim stopama smrtnosti u poređenju sa njihovim susedima, Turska, Grčka, Bugarska, Nemačka, Južna Koreja, istraživači su pronašli zajedničke elemente ishrane u tim zemljama. Stanovnici Turske, Grčke i Bugarske redovno piju jogurt i kefir koji predstavljaju živi štit protiv virusa. Naravno, u određenoj meri fermentisani mlečni proizvod su uključeni u ishranu svih naroda, ali u ovim zemljama se ovo radi redovno, kako samostalno, tako i kao deo drugih jela. Neočekivano su u jelovniku Nemačke i Južne Koreje pojavila zajednička stavka. Ispostavilo se da obe države redovno u ishranu uključuju hranu koja sadrži kiseli kupus, koji poput kiselog mlijeka stvara zaštitnu barijeru za prodiranje virusa u organizam. Prema mišljenju profesorke Buske, malo se pažnje posvetilo regionalnim razlikama u ishrani zbog širenja i ozbiljnosti virusa, dok sa druge strane, promjene u ishrani mogu biti od velike koristi. Otkrili smo da fermentisani mlečni napici i kiseli kupus mogu smanjiti aktivnosti enzima AC2, koji virus korona koristi za prodiranje u ćelije, izjavila je Buske. I sama je promenila način ishrane. Sada jede kupus 3 puta nedeljno i pije kefir za doručak. Nutricionistkinja Roza objašnjava zašto se baš kefir i kiseli kupus su tako korisni. Ove proizvode objedinjuju činjenice da su primenjeni uz upotrebu fermentacije, to jest putem vrenja i kiseljenja. Ovo je jedan od najstarijih načina čuvanja hrane, koji je otkriven u vreme kad frižideri nisu postojali. U Evropi su putem fermentacije spremali kupus kao zalihu, drugim rečima, kiselili su ga. A također i kiselu pavluku, ruski mladi sir i sireve. U Koreji su od davnina fermentisali kimchi, kiselo povrće sa začinima u kome dominira kupus, objašnjava nutricionistkinja.